Plato Mitra Subotića Sube u Limanskom parku krasiće i skulptura posvećena ovom našem poznatom muzičkom producentu. Za izradu Subinog spomenika na tenderu je izabran umetnički studio Kulić iz Vlasotinca. Izrada će koštati 2,4 miliona dinara sa PDV-om, a rok za postavljanje spomenika je 30. septembar. Fondacija Evropska prestonica kulture izabrala izvođača radova za ovu skulpturu i to na osnovu nagrađenog idejnog rešenja koje je pre par meseci pristiglo na konkurs za dizajn. Na ovom konkursu izabrano je rešenje koje je predložio Milan Kulić iz Beograda. Spomenik od aluminijuma će biti visok 5 metara sa osnovnim prečnikom od 1,43 metra, a sama skulptura biće postavljena na kružnom betonskom postamentu visine 15 cm. Spomenik će biti u centru zelene površine koja se prostire sredinom glavne ulazne staze u Limanski park iz pravca raskrsnice Bulevara Oslobođenja i ulice Narodnog fronta. Mitar Subotić Suba, ne znam. Ne znam. Ne. Ne mi ideju ko je to. Kako ne bi znao? Ne znam. Mitar Subotić Suba bio je muzičar, kompozitor i jedan od najvećih i najpriznatijih muzičkih producenata u ovom delu Evrope i u Latinskoj Americi. Komponovao je muziku za filmove, pozorišne predstave, balet, televizijske emisije, reklame i drugo. Rođen je u Novom Sadu gdje je i diplomirao na Akademiji umetnosti. Bio je producent čuvenih albuma muzike Novog Talasa, Ekatarine Velike, Haustora i Marine Perazić 80. godina prošlog veka. U Brazilu je ostvario uspešnu karijeru kao producent. U svojoj 38. godini je 2. novembra 1999. godine poginuo u požaru koji je zahvatio njegov studio.